Poštovani gledaoci, na programu televizije Melos pratite Zlatiborsku hroniku za 15. jun. Prijateljstvo između opštine Čajetine i Knić potvrđuje se i nastavlja na najlepši način kroz druženje dece. Juče su u poseti Zlatiboru i atraktivnim mestima i destinacijama bili đaci nižih razreda osnovne škole Sveti Sava iz Borača, škole koja ove godine navršava 200 godina svog postojanja. Ova ekskurzija u Čajetini bila je poklon opštine Knić i njenih privrednika, kojima se na ovaj način pridružila i opština Čajetina. Devetoro mališana osnovne škole Sveti Sava iz Borača juče imalo priliku da uživa u atrakcijama Zlatibora kao što su Stopića pećina, Kaubojski grad El Paso City, Dino Park, a za kraj posede je upriličeno druženje sa pesnicima u biblioteci na Zlatiboru. U pratnji dece bili su učitelj, predstavnici opštine Knić, kao i predstavnik udruženja za negovanje prijateljstva i tradicije ove dve opštine. Nažalost, i opština Knić se, kao i mnoge opštine i gradovi Srbije, suočava sa odumiranjem sela, samim tim i smanjenjem broja dece u seoskim školama, pa se sa svoje strane lokalna samouprava trudi da za decu učini sve što može da im učini život lepšim. Velika mi je čast i zadovoljstvo da smo po drugi put ovde na Zlatiboru, da smo organizovali jedno lepo druženje dece iz opštine Knić i opštine Čajetine i upriličilo deci susret sa pesnicima. A ova današnja grupa su deca iz Borča. Borač je jedno naše istorijsko i kulturno mesto. Da kažem da je to jedan stari srednjevekovni grad koji je jedan od retkih koji se nalazi na karti sveta čuvenog Marua Orbina. Škola trenutno ima 9 učenika, to je najmanji broj u istoriji škole. Inače, škola u selu Borče je veoma stara škola. Jedna od retkih u Srbiji koja ove godine obeležava 200 godina svog postojanja. Nažalost, sudbina pražnjenja sela je zadesila i naše krajeve, tako da je to još jedna škola koja još uvijek radi, veliki broj je u našem kraju zatvoren. Sljedeće godine nemamo ni jednog prvaka. Narednih godina bit će, ali negde u okviru ovog broja ili nešto manje. Sa svoje strane, da u prijateljstvo dve opštine uplete još jednu nit, organizaciji se priključilo Udruženje za negovanje prijateljstva i tradicije. S jedne strane imamo opštinu Knić koja je u punom kapacitetu stala iza ovoga, pa imamo privrednike, mala, srednja preduzeća, Knićanska, koje su izašle u susret, obezbedila svako deci jedan deo zadovoljstva. S druge strane imamo opštinu Čajetinu koja je shodno svojim mogućnostima obezbedila boravak u Stopića pećini, u boravak, čak smo imali neku ideju gondola, naravno vremenske prilike nam nisu dozvolile. I danas evo na jednom divnom druženju, a to su deca, danas druženje sa pesnicima. Svojim stihovima i pričama su deci ovaj boravak na Zlatiboru učinili malo raznolikijim pesnikinja Mirjana Ranković-Luković i mlada Lenka Smiljanić, koja je iz svog prvenca drugarima čitala pesme i priče, a potom poklonila knjige sa posvetom i nastavila da se igra sa novostečenim prijateljima. U prijatnoj atmosferi biblioteke za kraj druženja pitali smo decu ono što zaista jeste najvažnije, a to je: kako im se svidao boravak na Zlatiboru? Znači im se svidao ono što svetli i kade. A u El Pasu? Sve. Pećina nije bilo strašno. Sada ćete da idete u Dino Park. Da. Znaš šta u dinosaurusima? Da ih ubio biš meteoroid. Meni se u pećini svidalo za mnogo lepa i ona i kade mi se svidele. Da, prelepo je. Predsjednik Skupštine opštine Čajetina Arsen Đurić zakazao je 12. sednicu Skupštine opštine Čajetina za četvrtak 17. jun. Skupština će se održati u velikoj sali opštine sa početkom u 10 časova, a pred odbornicima će biti 17 tačaka na dnevnom redu. Minulog vikenda održano je ribolovačko takmičenje za decu na Ribničkom jezeru u organizaciji osnovne škole Dimitrije Tucović i Sportskog saveza Čajetina. Više od 40 đaka od 1. do 8. razreda su pokazali svoje znanje i umeće u sportskom ribolovu, a Klen, Zeka i Bodorka su bile često na udicama. U muškoj konkurenciji prvo mesto je osvojio Strahinja Radivratović, drugo mesto je pripalo Marku Marjanoviću, a Aleksandar Račimović je bio treći. Milica Marjanović je bila prva u ženskoj konkurenciji, Marija Lojanica druga, a Vanja Filipović treća. Sara Škodrić je za Bodorku dugu 30 cm dobila pehar za najveću upecanu ribu, a Filip Dabić je dobio trofej kao najmlađi takmičar.
Danas sam osvojila pehar, bilo mi je lepo na Ribničkom jezeru i osvojila sam pehar i medalju za najveću ribu. Danas sam osvojio prvo mjesto i 4 ribe. Danas mi je bilo odlično na Ribničkom jezeru, osvojila sam prvo mjesto za 4 upecane ribice. Koliko dugo pecaš? Pecam od drugog razreda. Zadovoljstvo dece koja su učestvovala na ovom ribolovačkom takmičenju na Ribničkom jezeru pokazuje značaj lokalnih sportskih manifestacija, a može se očekivati da naredni jubilarni 10. skup bude još bolji. Želite dinamičan posao, volite praktičan rad, želite da putujete, usavršavate strane jezike. Mogućnost daljeg školovanja i usavršavanja, posao u vrhunskim hotelima, onda je ugostiteljsko-turistička škola u Čajetini pravi izbor za vas. U narednoj školskoj godini upisujemo obrazovne profile kuvar, konobar, kulinarski tehničar, komercijalista i turističko-hotelijerski tehničar. Za više informacija pogledajte našu internet prezentaciju i upišite ugostiteljsko-turističku školu u Čajetini. Vidimo se u septembru! Centralna manifestacija obeležavanja 10. svetskog dana wellnessa u Srbiji održana je na Zlatiboru u subotu 12. juna u organizaciji klastera zdravstvenog wellnessa i spa turizma Srbije, a pod pokroviteljstvom opštine Čajetina i u saradnji sa Sportskim savezom Čajetine i preduzećem Gold Gondola Zlatibor. Glavna tema ovogodišnjeg skupa bilo je očuvanje psihičkog i fizičkog zdravlja dece i odraslih u periodu tokom i nakon pandemije koronavirusa. Podršku prisutnima dao je zlatiborski paraolimpijac Aleksandar Radišić, kao i članovi sportskih klubova u okviru Sportskog saveza Čajetina, najviše iz smučarskih klubova Zvezda i Zlatibor. Lekari, nutricionista i psiholog iz Čigote okupljenima su davali savete iz oblasti očuvanja psihičkog i fizičkog zdravlja, a priređen je javni čas vežbanja i predstavljanje rekreativnog programa Zlatiborske šetnje. Osmislili smo program Zlatiborske šetnje sa ciljem da ljubiteljima prirode i zdravog načina života približimo autentične lepote Zlatibora. U okviru ovog programa organizujemo 15 različitih vrsta šetnji prilagođenih svim uzrastima, željama i potrebama naših šetača. Naš moto je zdravlje, zabava, rekreacija. Ukoliko vi težite tome, pridružite nam se da šetamo zajedno. Prema studijama, mladi od 16 do 24 godine su najosjetljivija grupa kod koje se javlja osjećaj usamljenosti, posebno oni koji su stidljivi i zatvoreni u sebe, a COVID-19 je samo pogoršao situaciju koja se može popraviti boravkom u prirodi, na čistom vazduhu, zdravom ishranom i druženjem. Osim programa u Srbiji, Svjetski dan wellnessa organizovan je još u 35 zemalja sveta. To bi bilo sve u današnjoj Zlatiborskoj hronici. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.